Sada vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici MUP-a će tokom posete predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina 17. januara preduzeti maksimalne mere obezbeđenja koje će dovesti i do izmene režima saobraćaja u određenim delovima Beograda, saopštio je MUP. Načelnik odeljenja za obezbeđenje određenih stranih ličnosti i delegacija Slaviša Krstić precizirao je da će tokom posete biti primenjene posebne mere fizičkog i tehničkog obezbeđenja na trasama kretanja štićene ličnosti, ali i oko objekata koje će posetiti. Istakao je da će neophodne aktivnosti biti preduzete kako bi se otklonili svi bezbednosni rizici. Izmenama zakona koje će uslediti u Narodnoj skupštini tokom februara omogućit će i obavezati sudije da poštuju predviđene rokove i da na efikasniji način vode krivične postupke koji su pred njima, rekao je za javni servis direktor policije Vladimir Rebić. Rebić je, gostujući u dnevniku RTS-a, naveo da su u 60% slučajeva izricane minimalne kazne za najteža krivična dela, što će se u narednom periodu, zahvaljujući izmenama zakona, promeniti. Preko 4 miliona dinara izdvojeno je u budžetu opštine Stara Pazova za ovu godinu za izradu tehničke dokumentacije za rekonstrukciju saobraćajnih površina u dužini od 1,5 km na delu ulice Cara Dušana i Kralja Petra I. Karađorđevića u Novoj Pazovi od raskrsnice sa ulicama Nikole Tesle i Miloša Obilića do raskrsnice sa ulicama Omladinska i Karađorđeva. Ulice Cara Dušana i Kralja Petra I. Karađorđevića predstavljaju glavni putni pravac u centralnoj zoni naselja Nova Pazova i nalaze se na trasi državnog puta 2A reda broj 100 koji povezuje Novu Pazovu sa Starom i Batajnicom. Realizacija ovog projekta proističe iz potrebe da se obezbedi prostor za parkiranje i dodatne staze za bicikliste s ciljem unapređenja funkcionisanja saobraćaja u ovom delu naselja. Na 28. sednici Socijalno-ekonomskog saveta opštine Stara Pazova na osnovu predloga socijalnog partnera Saveza samostalnih sindikata za opštinu Stara Pazova za predsedavajućeg Socijalno-ekonomskog saveta za ovu godinu jednoglasno je izabran Rade Ercega, za zamenika predsedavajućeg Suzana Ilić. Na sednici je usvojen finansijski plan za 2019. godinu, a doneta je i odluka o zaključivanju ugovora o pružanju knjigovodstvenih usluga za potrebe Socijalno-ekonomskog saveta za ovu godinu i odluku o imenovanju lica ovlašćenih za potpisivanje finansijske i druge dokumentacije saveta. Oni koji do škole, fakulteta ili posla stižu autobusom izdvajaju veliki deo kućnog budžeta na prevoz. Putnici sa teritorije opštine Stara Pazova imaju pravo na popuste kada se govori o mesečnoj karti i ona nije menjana već 6 godina. Pored njih pravo na popuste imaju i penzioneri. Svi đaci i studenti sa teritorije opštine Stara Pazova koji se školuju u Beogradu imaju popust od 40% od cene mesečne autobuske karte koji obezbeđuje opština u saradnji sa autobuskim preduzećem Lasta Srem. A pored njih đaci i studenti romske nacionalne manjine i porodica koje primaju novčano socijalnu pomoć potpuno su oslobođeni plaćanja mesečne karte. Za sada ovu povlasticu koristi 25 Roma i oko 190 školaraca i socijalno ugroženih porodica. Mališani do 5 godina starosti ne plaćaju cenu dnevne autobuske karte, dok deca od 5 do 10 godina imaju pravo na umanjenu cenu dnevne karte u iznosu od 50%. Kako se Staropazovačka opština graniči sa Pećincima, svi odlični đaci iz ove sremske opštine koji se školuju u srednjim školama u Staroj Pazovi oslobođeni su plaćanja prevoza do škole. Branislav Čikoš, najuspešniji je poljoprivrednik u Vojki za 2018. godinu, a Srđan Stanić, koji je pre 9 godina osnovao kompaniju Frigo Sopring sa Dejanom Stankovićem, najuspešniji privrednik. Ekološka nagrada za najuređenije dvorište otišla je u ruke Tamare Kovačević, u oblasti kulture nagrađen je mladi harmonikaš Miloš Simetić, a u oblasti sporta fudbalski klub Sremac, koji je obeležio 90 godina postojanja. Za zaslužne građane proglašeni su solunski dobrovoljci iz Vojke, kojih je prema raspoloživim podacima u Velikom ratu bilo 67. Ovo je već 14. godina kako su ustanovljene nagrade za najbolje pojedince i kolektive koji svojim radom i zalaganjem afirmišu svoje selo, rekao je Ljuban Skopljak, predsjednik Saveta mesta zajednice u Vojki, sinoć na svečanosti u Domu kulture uručujući dobitnicima plaketu i povelju mesne zajednice. Vladimiru Tabaševiću pribala je Ninova nagrada za knjigu Zabluda Svetog Sebastijana, saopštio je danas žiri u beogradskom Dorćol placu. U najužem izboru za 65. Ninovu nagradu bili su i romani Prekasno, Branki Krilović, Odustajanje Jelene Lenglund, Uhvati zeca Lane Bastašić, Deseti život Saše Savanovića i beogradski trio Gorana Markovića. Tabašević se već jednom našao u najužem izboru za Ninovu nagradu za roman Tiho teče Mississippi.
Odbojkašice Jedinstva upisale su sinoć pobedu u Subotici protiv ekipe Spartaka. Domaćin je odlično otvorio utakmicu i poveo sa ubedljivih 2-0 u setovima, međutim tada su počele odbojkašice Jedinstva da igraju svoju igru. Usledio je veliki preokret u Dudovoj šumi i Jedinstvo je upisalo još jednu bitnu pobedu i trenutno je na deobi prvog mesta na tabeli zajedno sa Beogradskom Crvenom zvezdom. A na svom terenu odbojkaši Jedinstva su upisali izuzetno bitnu pobedu i to nakon 5 odigranih setova. Pobedili su u četvrtom susretu ove sezone ekipu Radničkog iz Kragujevca sa 3-2. Jedinstvo je ovom pobedom i zasigurno obezbedilo učešće u play-offu Superlige Srbije. Ono što može da raduje stratega Jedinstva Željka Vukelića i sve navijače jeste i najavljeni povratak u tim prvog korektora i najboljeg poentera Superlige Tome Micića, koji se oporavio od povrede. Košarkašima Dunava i Stari Banovaca u narednim utakmicama predstoji grčevita borba za opstanak u Košarkaškoj ligi Srbije. Nakon poraza u Novom Pazaru od istoimene ekipe 91-78, neće imati lak posao u narednim utakmicama. Bio je ovo 11. poraz za Dunav i trenutno zauzimaju 12. mesto na tabeli. U narednoj utakmici na svom terenu igraju možda i jednu od najbitnijih utakmica ove sezone protiv ekipe Beovuk, koja je poslednja na tabeli. Nažalost, nije prvi Grand Slam u sezoni počeo najbolje za predstavnike iz Srbije. Mijomir Kecmanović je namučio Verdaska, ali je Španac ipak odneo pobedu. Janko Tipsarević se posle duže pauze vratio na teren, ali je uspeo da osvoji samo set protiv Bugarina Grigora Dimitrova, dok je Dušan Lajović izgubio od Urugvajca Pabla Cuevasa sa 3-0 u setovima. Na međunarodnoj sceni tokom vikenda bila je aktivna i Marija Malić iz streljačke družine Jedinstvo, koja je pod bojama reprezentacije Srbije učestvovala na međunarodnom turniru Ruse, koji je održan u Sloveniji. Ona je zajedno u ekipi sa Andrejom Marsović i Kristinom Lazarević osvojila prvo mesto sa 1878,2 kruga. Sutra promenjivo oblačno, prepodne sa dužim sunčanim periodima, sredinom dana i posle podne mestinično sa snegom ili pljuskom snega, naročito u brdsko-planinskim predelima, vetar umeren, povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od -7 do -1, najviša dnevno od 0 do 5 stepeni. U jutarnjim satima, usled negativne temperature, lokalna pojava poledice. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova, mi vam želimo prijatno večer.